Federalni ministar energije, rudarstva i industrije Vahid Hećo tokom panela o energiji održanom u okviru Sarajevo Biznis foruma pozvao je potencijalne investitore da ulažu u energetske projekte u Bosni i Hercegovini. Istakao je da će u tome imati snažnu podršku federalne vlade, te najavio da će uskoro biti uređena i zakonska regulativa koja se odnosi na obnovljive izvore energije. Tokom Sarajevo Biznis foruma potencijalnim investitorima u energetski sektor obećana je snažna podrška federalne vlade. Predstavljeno je 47 projekata iz oblasti energije, a odnose se na ulaganja u gasifikaciju pojedinih regiona i izgradnju energetskih objekata. Ovo je nešto novo za nas i mnogi se i ne snalaze, ne samo da neće, nego se i ne snalaze i mi moramo lagano da pomažemo investitorima uz pomoć naših elektroprivreda koje će biti nosioci izgradnje objekata da lakše dođemo do investitora. Već je prisutna zainteresiranost za naš javni poziv koji smo objelodanili za blok 7 u Tuzli, tako da već potencijalni investitori otkupljuju predkvalifikacijske dokumente. Uspostavili smo brojne kontakte sa ljudima i kompanijama. Ovo je dobar početak. S obzirom da se radi o prvom susretu, ne možete očekivati od investitora da se na baš prvom sastanku odluči o ulaganjima. Moram reći da hidroelektrane izgledaju obećavajuće. Plodno i neiskorišteno tlo čine Bosnu i Hercegovinu jednu od najpovoljnijih zemalja u svijetu za ulaganje u oblasti poljoprivrede. Predstavljeno je 40 projekata koji se odnose na proizvodnju voća, povrća, meda i sl. Mada interes investitora vladao je i za ostale grane privrede. Konačno ovo u Bosni i Hercegovini na jedan ozbiljan način i stvara percepcija i proizvodnja hrane postaje jedna zbilja i ono što kažem, mislim da će u budućnosti proizvodnja hrane biti jedan od strateških prioriteta i za ovu državu. Nas je pozvala ovdje na kongres Islamska banka. Došli smo ovdje da bismo proširili našu tehnologiju. Otprilike za 6 mjeseci imamo mogućnost da saznamo prve odgovore. Oni će pratiti naše pokrete. Oni učestvuju uvijek sa 10% svježih sredstava u poboljšanju proizvodnje hrane i za ljude, a i za životinje na ovom ekološkom principu. U Turskoj nama se šume smanjile, mi smo već to izradili, za ovdje ima dosta šume, tako da izrađeno drvo planiramo da izvozimo. Mnogi investitori zainteresovani su za bosansko-hercegovačke projekte, ali prije toga žele biti više informisani kako bi dobili potpuniju sliku o stanju na ekonomskom tržištu naše zemlje, ali i o zakonskoj regulativi.